Međutim, šta je Crna Gora postala? Crna Gora je postala mnogo više nego što je njena, mnogo, dakle, postala jedan mnogo simbol nečega višeg nego što je njena veličina. Zašto? Zato što je ona postala jedan lakmus papir za političku bezbjednostnu i vrijednostnu orijentaciju cijelog Zapadnog Balkana. Uspjeh Crne Gore u evropskim i euroatlantskim integracijama bio bi uspjeh cijelog Zapadnog Balkana i bio bi ohrabrenje drugim zemljama da krenu dalje na putu ka Evropskoj uniji i NATO. Istovremeno, dakle, Rusija zaustavlja ne samo NATO, nego pokušava i proces evropskih integracija dezavuisati različitim konstrukcijama, da je to prevaziđan projekat, da je to neuspješan projekat iz 90-ih i da eventualno euroazijske integracije daju i mnogo veću perspektivu nego što su to evropske. Svjesno ovog disproporcionalnog uticaja Crne Gore na ostale zemlje Zapadnog Balkana, ali na globalni okvir širenja NATO-a, jer ne zaboravimo da je Crna Gora posljednji puzzle, da tako kažem, posljednji segment, posljednji mali dio mozaika u kompletnom sjevernom Mediteranu, dakle od Portugala do Turske je Crna Gora zadnji dio koji nedostaje da se pokrije kompletna sjeverna obala Mediterana, a kompletira cijeli Jadran kada je u pitanju članstvo zemalja u NATO. Dakle, svi naši susjedi sa jadranske i sredozemne strane, dakle, su već tamo. Znači, nije za podcijeniti ni taj globalni okvir u kojem se Crna Gora ovdje nalazi i što bi njeno članstvo u NATO donijelo na globalnoj sceni. Dakle, kažem da taj disproporcionalni uticaj je, dakle, ipak inspirisao i dao motiv Rusiji za jednu snažnu intervenciju, a tome je doprinijelo i specifična unutrašnja politička situacija u Crnoj Gori, gdje je jedan značajan dio populacije zapravo i dalje zarobljen u nacionalističkim i mitomanskim predstavama o realizaciji anahronih državnih projekata zasnovanih na idejama velikog srpstva, tribalističkim percepcijama panslavizma i pravoslavnog univerzalizma. Miris tamjana je zapravo nešto što je zamijenilo crvenu petokraku u politici realizacije ruskog imperializma na Balkanu.